Grad u zaleđu Zadra, Benkovac. Odlično prometno povezan, prekrasna priroda blizu mora. Ali kada se priđe bliže, ovdje kao da je vrijeme stalo. Ljudi ovdje sve manje, gradski izlazi zjape prazni, a vlakovi već godinama ne voze. Mogu reći to da je Benkovac jedan mali, simpatičan gradić u zadarskom zaleđu koji ima strašan potencijal i mislim da je grad Benkovac sam po sebi na toliko dobroj lokaciji da mu sve ide na ruku što se tiče ove neke prometne povezanosti s auto, tu je autoput, tu je Zadar, tu je Šibenik blizu, sve je nekako nadohvat ruke. Ali grad sam po sebi, što ga možda čini nekako posebnim, da kažem nešto što nije nekakav stereotip, što nije već rečeno, mislim da je jedna ugodna mala, ugodna sredina za život, koliko god u nekim momentima grad sam po sebi možda ne pruža dovoljno, jer možda nije dovoljno, možda nego nije sigurno kapacitet ovog grada i potencijal iskorišten. Ipak, ima jedna svjetla točka. To je Vlaternativa, udruga koja želi stvari promijeniti nabolje. Sve je počelo prije 9 godina, kada je održan prvi Vlaternativa festival. Među osnivačima bila je i Dunja Gusić. Jednostavno se shvatilo da neće to doći samo od sebe ukoliko mi sami ne uzmemo stvari u svoje ruke i ne napravimo nešto što mi želimo u našem gradu. Tako da je prvi Vlaternativa festival zapravo održan, eto, baš tako, kao spontana reakcija na nekakvu pasivnost i dosadu u maloj sredini. A onda udruga Vlajter Ego je osnovana posljedično zapravo tek 2 godine nakon prvog Vlajternativa festivala. Dakle, nakon druge Vlajternative odlučili smo osnovati udrugu Vlajter Ego i nekako na taj način institucionalizirati sam rad i raditi formalno, prijavljivati se na natječaje, tražiti dakle sredstva i na taj način zapravo raditi i djelovati u gradu, u županiji, dakle, i postati nekakvo renomirano ime u toj sceni. Biti alternativan i drugačiji u sredini Vlaja je izazov. Dunja kaže da su željeli spojiti taj stereotip Vlaja s alternativom kao nečim drugačijim i urbanim. Mi ne znamo otkud je zapravo to došlo kao u nekakvom tom pejorativnom smislu, isticati kao Vlaj Bodul i taj nekakav kontrast, kao da su to nekakvi, ne znam, jedan drugog isključuje pojmovi na suprotnim polovima. I ne znamo otkud je zapravo došlo to pejorativno značenje uz pojam Vlaj i mi smo ga zapravo odlučili nekako okrenuti u svoju korist. Dobro, ako smo mi Vlaji, što to znači sad da ja ne smijem iz kuće jer sam jedna tradicionalna žena u, ne znam, dalmatinskom zaleđu ili da ovdje svi plešemo kolo i ne znam, nosimo opanke. Dakle, to je naprosto nama bilo apsurdno zašto se to na takav način gleda i to, pazite, ne bilo gdje, nego se na taj način gleda u našem bližem krugu, dakle u Zadru, Biogradu koji je od nas par kilometara udaljen. Dakle, mi smo kao oni preko magistrale koji su nešto tamo, ne znam, divlji. Dom Vlaternative i udruge, nekadašnji kulturni dom Benkovca, sada je u ruševinama. Taj prostor, iako srušen, za njih ima veliki značaj, jer tu je sve počelo. Ovdje sad nalazimo u ovim toplim ruševinama ljeta. Sad prije bio zapravo jedan dom kulture, odnosno dom Hrvatske vojske, se zvali su ga šira percepcija grada i okolice, to zapravo bio dom kulture i s pričama starih ljudi iz Benkovca, tu je zapravo bila stvarno fokalna točka kulturnog života grada. Prije, dakle, za vremena bivše države, a sad je to, kao što vidite, u ovom trenutnom stanju, u procesu obnove, gdje bi mi trebali dobiti svoju prostoriju. Tu smo prije bili, odnosno u drugoj prostoriji. I tu zapravo kreću neke, kako vam reći, nekakva prapovijest, ona primarna povijest, primordijalni oblici Vlaternative, dakle, tu su bili prvi dogovori oko samog festivala, oko koncerata, a i prije Vlaternative postao zapravo kulturni život u smislu alternativne glazbe koji se odvija upravo ovdje. I onda se zapravo ideja prenijela na nekakve mlađe generacije koje su to oformili u službenom festivalu, u službenoj udruzi. Udruga je u malenoj prostoriji kulturnog doma godinama organizirala koncerte u kojima se, kako kaže Bartul, brisala granica između publike i izvođača. Sve ovo što vidimo, dakle ovaj mali prostor u kojem se nalazimo je zapravo prostor u kojem su, kad nije Vlaternativa, organizirali se naši koncerti, večer nekakvih bendova, tematski večer, dakle posvećeni možda Sinju, Splitu, dakle večeri posvećene bendovima koji dolaze točno iz određenog kraja.
A kao što vidite, dakle, ko što možete valjda biti u nekim natruhama, što je nas oblikovalo, dakle, kakav stil smo njegovali. Tu sa strane vidite, dakle, posvetu kultnom filmu The Blues Brothers. Tamo vidite, na primjer, Lemija iz Motorheada, dakle, jedan od kultnih glazbenika koji je, nažalost, preminuo. Tamo je jedna kultna scena razbijanja gitare. Ovdje zapravo je jedna ironija. Uglavnom, to smo sve nekako, ajmo reći, stripovsko grafitski zaokružili u nekakvom našem stilu i ljudi koji bi dolazili iz drugih krajeva su se stvarno mi ova prostorija zapravo bila autentična u svakom mogućem smislu. Oni koji znaju nas znali su da ovo stvarno jesmo mi u nekakvom grafičkom izričaju. Globalna pandemija nije poštedjela nikoga, pa tako ni Vlajternativu. No ove godine ipak namjeravaju organizirati 10. festival Vlajternative za redom. Ovdje nećemo moći održati festival, tako da tražimo sad drugu lokaciju, ali svakako nedavno smo ipak odlučili da će biti, jer Vlajternative mora biti. Jer znači to svima nama, znači ljudima koji nas svakodnevno pitaju hoće li biti, javite nam, dakle naprosto smo to dužni sebi i drugima napraviti, tako da će Vlajternative ipak biti. I ovaj put će biti drugačiji od drugih. Stvarno ne gradimo priču poput ove mainstream festivalske ljetne te proliferacije sadržaja koja zapravo vrti 10 istih bendova u različitim lokacijama. Poput ljeta to bude zapravo kao jedan ljetni, više manje putujući navodno alternativni cirkus. A dok mi to konceptualno slažemo da bi zadovoljili naše ukuse i zapravo gledamo iz te vizure što bi nama bilo potrebno, a što nemamo priliku čuti, u obližnjim gradovima i ljeti. Većina ljudi ima nekakvu zamisao, ne znam, mi Alternativu često organiziramo oko tih datuma kad je sajam i onda se čini ono kada ćemo se mi spustiti sa kozama dolje na plato gdje se održava koncert ili u prostoriji gdje se održava koncert i sad mi tu nešto kao slušamo neke bendove ovo ono. Zapravo priča je potpuno drugačija, ali je stvar u tome što je naša udruga i Benkovac i mi, dakle, kao Benkovčani, smo i dalje u toj situaciji da moramo razbijati stereotipe, dakle. U pomalo uspavanom gradu, u zaleđu, pandemija i nije toliko utjecala na društveni život. Kulturnog sadržaja gotovo i nema, stoga udruga predstavlja drugi dom, kaže nam jedan od najmlađih članova. A meni, kao mladom čovjeku u gradu, udruga zapravo je neka vrsta sigurne kuće. U tako jednom gradu suženih izbora, čak nikakvih izbora i mogućnosti i sadržaja, to je zapravo ono, na kraju jedina opcija za sve one koji misle drugčije, koji nisu dio mainstreama, neke vladajuće struje i elite. Tako da je ono, definitivno, kad bi mora neku sintagmu da to je sigurna kuća bila. Grad bi sigurno mogao oživiti, odnosno grad bi mogao doprinijeti više kad bi se više ulagalo u kulturu, kad bi taj kulturno-društveni život bio napredniji, kad bi ga više poticali, kad se to ne bi stavljalo po strani, kao to bi neka dominantna struja gradska, pa je baš kulturno-umjetnički i društveni život, kad bi se mladi poticali na, ne samo na sport i na razno razne druge aktivnosti, nego baš kad bi se uključivali više u kulturu, da bi nekako taj grad onda bija grad, što grad znači u punom smislu te riječi, onda bi vjerojatno tu došao neki urbanitet, a ne bi ostali na ruralitetu. Udruga spaja stare i mlade, ljude svih životnih dobi. Jedan od članova osnivača udruge, Ante Gusić, kaže kako se društvena struktura u Benkovcu zadnjih godina itekako promijenila. Generacijski jaz je veći nego ikada prije. Ali uvijek postoje individualci željni promjene. Otkrivanje nečeg novog, to uvijek u nama tine, nebitno koliko imamo godina. A sad, današnji mladi, jako teško doprijeti do njih, ja ne znam kako će doprijeti do njih, oni moraju nešto opet svoje napraviti, jer mi ovo što radimo, teško je prijuti, teško da njih to opet ponovo osvoji. Njima je to vjerojatno nekako old school spika, neki dosadni rockeri, a nama je to bilo uzbudljivo kad smo bili njihovi godina, sad je to jako teško. To se radi o individualcima, o malom broju osoba, a uvijek je tako. Ante je jedan od članova lokalnog benda. Pronašli su se i okupili upravo kroz Alternativu. Prije 5-6 godina počeli su svirati pod imenom Kamp Kućice. Jer prije isto puno ljudi, uvijek se nešto i sviralo, uvijek je neko kod nekog iša.
I tako je nastao najbolji bend u gradu Benkovcu. S tim da svi se znamo, svi smo tu iz Benkovca i svi volimo glazbu puno u alternativnoj sceni, svi različito slušamo. I onda je to možda čak i dobro za što ne znamo koji je žanr, ni što sviramo, ni kako sviramo. I onda smo jednostavno skužili ko bi što mogao, nešto smo spovezali. Ti, ja znam ovo svirati, ja znam ono, mogli bi skupa probati. Odlično, našli smo se i tako da djelujemo već 5-6 godina. Prezanimljiv band, projekt. Osvajamo županiju. Sviramo aktivno, imali smo pauzu, korona nas je dotukla, kao i sve ostale. Ali sad smo se vratili osvježeni, novi i motivirani, jer želimo osvojiti cijelu županiju. Razbiti stereotipe i biti drugačiji možda su dva najvažnija postulata udruge. To bivanje vlajem smo mi kao udruga i mi kao pojedinci zapravo na neki način odlučili, kao što vidite samog naziva udruge i festivala, drugima baciti u oči. Upravo na taj način da bismo razbili stereotipe i pokazali da to vlajstvo u smislu kulture stvarno ne znači ništa, da to zapravo može biti samo bogatstvo kulturnog izričaja i može ga samo zapravo ili obnoviti ili ga nadalje na nekakvim daljim drugim oblicima proliferirati. U tom smislu smo dakle smo shvatili zapravo i držimo se te nekakve maksime da grad stvarno čine njegovi građani i da grad ponajprije dakle nisu ni zgrade, kao što vidite, ni prostori, ni ovo, ni ono, nego su grad prije svega njegovi građani, njegovi žitelji i prije svega zapravo njihova kultura svijesti i ono što oni u svojim dakle glavama njeguju, a mi smo na taj način zapravo pokušali to vlajstvo, odnosno kulturu, obogatiti vlajstvom. I mislim da to činimo nekako dobar način i nismo se zapravo htjeli petljati u standardne, kao što kažem, dalmatinske okvire festivala, poimanja glazbe i tako dalje, nego smo ga htjeli samo vlajstvo obogatiti kulturom i zapravo kulturu obogatiti dakle našim identitetom. Oni koji poznaju članove i rad udruge znaju da je to i više od udruge i više od koncerta. Ljubav je to prema nečem drugačijem, ali i prema vlastitom rastu i razvoju. Meni je alternativa donijela, pa evo, sad kad ovako razmislim, pa evo donijela mi je i ovo sad, da vi dolazite sa televizije Student u Benkovac, možda ne bi došli ili bi možda došli snimati sajam, nemam pojma, ali došli ste snimiti priču o alternativi, o jednoj skupini mladih ljudi bez ikakvih nekakvih kalkulacija, proračuna, ičega, isključivo vođeni nekakvom idejom ljubavi prema svom gradu, prema nekakvoj nezavisnoj sceni, druženju s ljudima koji isto razmišljaju, isto djeluju, slično rade, dakle iste stvari, i donijela mi je zapravo puno prijateljstava, puno nekakvih novih sposobnosti koje možda nisam ni znala da ih posjedujem, a da nije bilo vlajternative, jer ne bi ih ni otkrila. Vlajter ego, vlajternativa i svi ovi ljudi mogu biti primjer, ali i poticaj Benkovcu i mnogim malim, ponekad i zaboravljenim mjestima, da se stvari ipak mijenjaju, ako to poželimo, pa čak i ondje gdje mislimo da to nije moguće.